Poglavlje primjer vjernika je kao primjer savitljive biljke, a primjer nevjernika i licemjera je kao primjer drveta koje je duboko pustilo korijenje. 28. hadis. Ka'b ibn Malik radijallahu anhu kaže, Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam je rekao, primjer vjernika je kao primjer vitke stabiljke biljke, koju vjetar sad savije, sad ispravi i sve tako dok ne sazrije. Primjer nevjernika je kao primjer drveta koje je duboko pustilo korijenje i koje ništa ne može saviti, sve dok jedan put ne bude iščupano iz korijena. U drugoj predaji stoji, i ispravi ga drugi put i sve tako dok mu ne dođe smrtni čas. A primjer licemjera je kao primjer drveta sa čvrstim korijenjem koje se odupire svim uticajima. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wasallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Zahvala pripada uzvišenom Allahu gospodaru svih svjetova. Salavate i salame donosimo na Allahovog poslanika Muhammeda, njegovu časnu porodicu i sve plemenite ashabe. Nastavljamo sa komentarom haditha koje je spomenuo ima Muslim u poglavlju o imanu. Sljedeći hadith kojeg je spomenuo je hadith Ka'ba ibn Malika radijallahu anhu, koji prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao مثل المؤمن كمثل الخامة من الزرع تفيئها الريح تصرعها مرة وتعدلها أخرى حتى تهيج ومثل الكافر كمثل الأرزة المجذية على أصلها. La yufi'uha shay'un hatta yakuna injafuha marratan wahidah. Wa fi riwayatin wa ta'diluha marra hatta ya'tiyahu ajaluhu wa mathalu al-munafiqi mathalu al-arzati al-mujdiyati al-mujdiyati allati la yusibuha shay'. Kaže Allah poslanik sallallahu alayhi wa sallam, primjer vjernika je kao primjer vitke stablike bilke koju vjetar sad savije sad ispravi i sve tako dok ne sazrije. Primjer nevjernika je kao primjer drveta koje je duboko pustilo korijenje i koje ništa ne može saviti sve dok jedan put ne bude iščupano iz korijena. U drugoj predaji stoji i ispravi ga drugi put i ispravi ga drugi puta i sve tako dok mu ne dođe smrtni čas, a primjer licemjera je kao primjer drveta s čvrstim korijenjem koje se dopire svim uticajima. U ovom hadithu Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem navodi primjer vjernika i primjer nevjernika ili primjer vjernika i primjer munafika, kako je došlo u drugom rivajetu. Navodi da je vjernik ili opisuje vjernika da je poput biljke koja je vitka, koja je tanka, koju vjetar sad okrene na jednu stranu, a sad je okrene na drugu stranu. I primjer ovdje, kojeg je spomenuo poslanik sallallahu alaihi wa sallam, odnosi se na iskušenja koja pogađaju mu'mina. Iskušenja, nedaće, blagodati. Vjernik nije osor, vjernik nije ohol. Vjernika pogađa iskušenja. Vjernik je slab. Allah subhanahu wa ta'ala ga stavlja na iskušenja. Kako je došlo u hadithu i radosno kod imama Buhari, ma yuridi illahu bihi khairan yusib bih. Onaj kome Allah želi dobro, stavi ga na iskušenje. Stavi ga na iskušenje. E, tako isto je vjernik. Sad ga jedno iskušenje pogodi s jedne strane, pa ga iskušenje pogodi sa druge strane, pa mu Allah dadne blagodat izlečenje, pa mu Allah dadne izlaz, pa se ispravi, pa se opet savije, pa se ispravi, pa se savije, sve dok jednog dana ne sazrije. Vitka biljka. Biljka koju vjetar nosa na jednu stranu, pa na drugu stranu. Međutim, ta biljka na kraju izraste. Iako vjetar puši, iako je nevrijeme. Za razliku od drveta, čvrstog drveta koje je stabilno, kojeg vjetar ne može pomjerati. Međutim, neko dođe i iščupa ga čitavog iz zemlje. I iskoristi ga za nešto drugo. Dakle, vjernik, Allah subhanahu wa ta'ala stavlja ga na iskušenja i on se savija poput biljke. Prilagođava se Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahovoj mudrosti u njegovim stvorenjima. Kaže, primjer vjernika kao primjer vitke stabljike biljke koju vjetar sad savije, sad ispravi. I sve tako dok
ne sazrije. Dakle, nije od osobina vjernika da nema iskušenja. Od osobina iskrenih pravih vjernika je da je Allah subhanahu wa ta'ala stavlja na iskušenja. Međutim, čovjek ne treba priželjkivati iskušenja. Jer je poslanik alejhi as-salatu wassalam zabranio da mu'min priželjkuje iskušenja. Ali kada ga Allah iskuša, kada ga stavi na iskušenja, mora da bude strpljiv. Mora da se strpi na Allahovoj dželle ve ala odredbi. Za razliku od munafika kojima, i nevjernika, kojima Allah subhanahu wa ta'ala dadne lahak život na dunjalku, lagodan život. Obaspe ih raznim blagodatima. Ne pogađaju iskušenja, Allah im prepusti da se utope u blagodati, da se utope u dunjalu i ne osjećaju, nemaju osjećaja za svojim gospodarom. Ne osjećaju da čine grijehe. Za razliku od mu'mina, kojeg Allah kad stavi na iskušenje, zadesi ga neki musibet, on se odmah sjeti svojih grijeha. Sjeti se svojih prijestupa. Sjeti se svoje manjkavosti i nepotpunosti i nedosljednosti odnosu prema uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Za razliku od nevjernika, munafika, on to ništa ne osjeća. Kad ga Allah stavi na iskušenje, on se ne vrati. On se ne opameti. Ne vrati se da razmisli o svojim grijesima, o svojim djelima, da li je na pravom putu ili ne. Ne razmisli o tome. On razmisla samo dunjalku. I zato iskušenja ga ta ne mogu uzdrmati na njegovom kufru. On je ustrajan u svom kufru do smrti. Osim ako mu se Allah smiluje i uputi ga na pravi put. Ali mu'min ne. Mu'min je nježan. Mu'min je osjetljiv. Osjeća iskušenja. Osjeća poteškoću u iskušenju. Iako svi osjećaju, nevjernik i munafik i mu'min, osjećaju tu bol u iskušenju. Međutim, mu'min pored bola zapita se zbog čega mi se desilo ovo iskušenje. Gdje sam prekršio prema Allahu? Da li je ovo iskušenje radi mojih grijeha ili radi jačine mog imana pa me Allah stavlja na kušnju? Ili je to kazna za moje grijehe da mi Allah oprosti grijehe? Dakle, mu'min nije poput licemjera koji su osori, koji ne razmišljaju o uzvišenom Allahu, koji ne razmišljaju o svom gospodaru, nego poput drveta koje je duboko pustilo korijene. I koji ništa ne može saviti. To je nijedno iskušenje i ne može ga ponukati da on razmišlja. Da razmišlja o svom gospodaru. Da razmišlja o sebi svojim djelima. Nego poput drveta koje je pustilo korijene, vjetar puše, on ništa na njega ne ostavlja utjecaja. Kaže, ispravi ga drugi puta i sve tako dok mu ne dođe smrtni čas. Dakle, vjernik, Allah subhanahu wa ta'ala iskušava ga, izlaže ga raznim iskušenjima, nedaćama, pa mu Allah dadne olakšanje, ispravi se, pa opet Allah mu pošalje neko iskušenje i tako sve do smrti. Allah ga tim iskušenjima čuva od mnogih stvari. Iskušenja su blagodati od uzvišenog Allaha. Jer gdje nema iskušenja, mnoge mudrosti uzvišenog Allaha, kada su pitanje njegova stvorenja, kada je u pitanju obožavanja uzvišenog Allaha i šerijat, ne bi ih mogli dokučiti. Mnogi propisi, da nema iskušenja, mnogi propisi ne bi bilo potrebe za njima. Da nema iskušenja, ne bi se razlikovali iskreni od neiskreni. Da nema iskušenja, ne bi se razlikovali junaci od slabića i od pukavica. Da nema iskušenja, ne bi se razlikovali plemeniti od škrti. Da nema iskušenja, ne bi se razlikovali učeni od neznalica. Znači, to je Allahova mudrost. Da nema iskušenja, ne bi se razlikovali hrabri borci na Allahom putu od onih koji nisu. Dakle, iskušenja su sebe velikih koristi. Da nema iskušenja, kako bi Allah subhanahu wa ta'ala obraštao grijehe svojim robovima. Kako bi ih uzdizao na visoke stepene. Kako bi ih podizao deređe. Kako bi ih nagradio. Ili one koji nisu strpljeni, na osnovu čega bi kaznio. Tako kaže Imam Ibn Qayyim, kaže, pokušao sam pobrojati sve blagodati iskušenja i kaže, pobrojao sam više od 100 blagodati.
Više od 100 blagodati iskušenja. Blagodat. Za razliku od munafika, od nevjernika, kada ga zadesi iskušenje, kao da mu je propao čitav dunjaluk. Ne gleda da je to blagodat od Allaha subhanahu wa ta'ala, ako se strpi. Hasira dunja wal ahire, kako on. Kada ga Allah stavi na iskušenje, kao da je propao mu i dunjaluk i ahiret. Radi jednog iskušenja malo. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ. Ima ljudi koji obožavaju Allaha površno. Allah obožava površno. Pa kada ga Allah stavi na iskušenje, kada ga Allah, kada mu Allah dadne blagodat, dadne mu blagostanje, on je يَطْمَأَنَّ بِهِ. On je radostan, on je smiren. Kada ga Allah iskuša, kao da mu je propao i dunjaluk i ahiret. To nije svojstvo vjernika. Vjernik je strpljiv na iskušenjima. Kada mu Allah dadne blagodat, zahvalan. Ali se boji Allahovi spletki. Boji se da to ne bude nagrada za njegova dobra djela na dunjalku. Da mu je Allah ubrzao nagrada za njegova dobra djela na dunjalku. Dok munafik ne razmišlja o tome. Njemu je iskušenje na dunjalku kao iskušenje na ahiretu. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ إِذَا أُوذِيَ فِي اللَّهِ جَعَلَ فِتْنَةَ النَّاسِ كَعَذَابِ اللَّهِ. Ima ljudi koji kada u ima Allaha radi Allaha bude iskušan, ja'ala fitnatan nasi ka'adabillah. Tako se postavi kao da je fitna, iskušenje koja ga zadesi od ljudi kao Allahova kazna. Kao da je na istom stepenu. Allah ga iskuša nekim iskušenjem. Kao da je to iskušenje ravno Allahove kazni. Pa ne znaš šta te čeka kod uzvišenog Allaha. Ako te zadesi nešto od musibeta, neko ti učini nepravdu od ljudi, može li se ta nepravda i to iskušenje porediti sa Allahom kaznom na ahiretu? Ne može. Ono što je kod Allaha subhanahu wa ta'ala je žešće i bolnija je kazna uzvišenog Allaha. Kazna na ahiretu je žešća i jača i veća i bolnija. Ali imate ljudi koji obožavaju Allaha površno. Neko iskušenje na dunjalku kao da je to ravno Allahoj kazni na ahiretu. A trebao bi da bude zahvalan uzmišljenom Allahu ako je ostao strpljiv, ako je zahvalan Allahu na svakom stanju, što ga Allah iskušao i olakšao mu, počastio ga da bude od onih koji su zahvalni na iskušenjima. I da moli Allaha da ga pošteti kazne na ahiretu. Kaže ova kazna na dunjalku, ovo je ništa. Ovo je prolazna kazna. Ovo je iskušenje koje će proći. Sa po teškoću on dolazi olakšanje. Dok kazna na ahiretu, to je kazna koja je prava kazna. Kazna na ahiretu je prava kazna. I zato imam, Muslim spomenuo ovaj hadith, da bi ukazao na ovu osobinu, na ovo svojstvo mu'mina. Da je mu'min onaj koji uzima ibrat, uzima pouku u iskušenjima koja ga pogađaju, nije od onih koji su nemarni, nije od onih koji ne razmišljaju o uzvišenom Allahu, koje iskušenja ne vraćaju na stazu upućenih, poput munafika, poput nevjernika, čije je svojstvo da su ustrajni u svom kufru i da ih iskušenja ne potresaju. Da, njega zaboli iskušenje, ali to iskušenje on gleda samo kroz dunjaluške oči. Pogodila neko iskušenje, izgorila mu kuća, poginulo mu dijete, on kao da izgubio i dunjalke i ahiret. Za razliku od vjernika koji zahvali se Allahu na tom iskušenju, bude strpljiv, zna da je u tome Allahova mudrost, zahvali se Allahu na svakom stanju i zna da je iskušenje i kazna na ahiretu daleko veća. Moli Allah da ga poštedi kazne na ahiretu. Ja rabi, ovo je iskušenje na dunjalku, sačuvaj me iskušenja i kazne na ahiretu. A dunjalk je prolazan. Allah iskušava i pogađa nedaćama i muslimana i nemuslimana, i nevjernika i mu'mina. Ali razlika između mu'mina i nevjernika, što mu'mini doživljavaju ta iskušenja na drugi način. Mu'min doživljava iskušenja kao Allahov ispit, kao blagodat, kao iskušenje, ispit. Možda mu Allah time briše grijehe, možda mu Allah uzdiže deređe, možda ga Allah stavlja na kušnju da bi ojačao njegov iman i njegovo vjerovanje. I njegove istikamete, ustrajnost na pravom putu. Dok nevjernik,
On uopšte ne obraća pažnju na te stvari. Iskušenje, ljudi se objese. Ubije samog sebe. Zbog čega? Zato što je za njega gubitak nečega od dunjalka, gubitak čitavog dunjalka. Ne mari ni za hiretom, ni za dunjalka. Ako je izgubio kuću, ubije se. Nekomu ukrade auto, samom sebi naudi. Desi mu se nešto djetetu, ostavi ga supruga, skoči sa zgrade. Zbog čega? Zbog čega? Je li to kraj dunjalka? Nije moglo drugačije da bude. Ali on ne gleda na iskušenje tako. On ako izgubio nešto, gotovo. Ne želi više da živi i ne mari za onim što je na hiretu. I zato, kako kaže poslanik, sam, poput drveta kojeg iščupaš iz korijena. Možeš ga odmah baciti, nema ništa od njega. Za razliku od biljke koja ponovo naraste. I ako se ona opet naraste na isto mjesto. Pa i vjetar pugne na jednu stranu, pa na drugu, pa kiša, pa... Dakle, plodonosna. Ima u njoj više koristi. To je svojstvo mumina, kao što ćemo vidjeti u sljedećem hadithu. Drugi primjer koji je naveo Allahov poslanik alejhi salatu vesselam za mumina. Poglavlje vjernike poput palmi. 29. hadis. Od Abdullaha ibn Omera radijallahu anhuma se prenosi da je rekao: jedan put smo bili sa kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa nas je upitao: recite mi koje drvo liči na muslimana ili je kao musliman. Listovi tog drveta ne opadaju i to drvo stalno rađa. Ibn Omer je rekao: naumpalo mi je da je to palma, ali sam vidio da Ebu Bekr i Omer ne progovaraju. Zato nisam htio da govorim ili da kažem nešto. Omer je, kad je to kasnije saznao, rekao: da si to rekao, bilo bi mi draže od toga i toga. Zatim sljedeći hadith koji je spomenuo Imam Muslim je hadith Abdullah ibn Umara radijallahu anhuma, koji prenosi da su jednom prilikom bili kod Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa je rekao poslanik alejhi salatu vesselam: akhbiruni bi shajara shibhi aw kal rajul al muslim la yatahattu waraquha wa tu'ti aw tu'ti ukulaha kull hin. Kaže: obavijestite me o drvetu. Kaže im poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Jednom su bili u društvu Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže poslanik, obraća se svojim ashabima, kaže: obavijestite me o drvetu. Recite mi koje je to drvo. Koje je liči ili je poput mu'mina. Poput muslimana. Dakle, recite mi koje je to drvo koje liči na muslimana. Koje je poput muslimana. Listovi tog drveta ne opadaju i to drvo stalno rađa. Listovi tog drveta ne opadaju i to drvo stalno rađa. Daje svoje plodove. Tu'ti ukulaha kulla hin. Daje svoje plodove svake godine, svakoj sezoni. Kaže Ibn Umar radijallahu anhuma: fa waqa'a fi nafsi annaha an-nakhla. Kaže: pa sam pomislio u sebi, naumpalo mi je da je to palma. Dakle, prvo što mi je naumpalo da je to palma. Kaže: fa waqa'a an-nasu fi shajari al-bawadi wa waqa'a fi nafsi annaha an-nakhla. U drugom rivayetu kod Buhari kod Muslima. Kaže: ljudi su otišli, njihovo razmišljanje otišlo na drveće koje je u pustini, na razno drveće koje je u pustini. Oni su razmišljali o drveću koje je po pustini. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ciljao na neko od tog drveća. Kaže: "Wa waqa'a fi nafsi annaha nakhla." Kaže: "A u meni je, ja sam u sebi pomislio, naumpalo mi je da je to palma." Kaže: "Ali među prisutnima bili su Ebu Bekr i Omer." Ebu Bekr je njegov otac. Fahaba ayu kalima, u drugom rivatu. Kaže: pa su se bojali, pokazivali su strahu poštovanje da progovori. Ili vidio sam da se među prisutnima nalazi Ebu Bekr i Omer, kaže, koji nisu ništa progovarali. Kaže: felem je tekellema, fekerihtu ana etekellema au akule šeja, kaže Ibn Umar. Kaže: među prisutnima bili su Ebu Bekr i Omer, koji nisu ništa progovarali. Kaže: pa sam se bojao da nešto kažem ili da progovori. Dakle, iz poštovanja prema Ebu Bekr i Omer. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: hije nahla.
drvo o kojem sam vas pitao, to je palma. To je palma. Nakon toga, kaže, ustali smo i krenuli smo, pa sam rekao svom ocu, ja abeta, wallahi, laqad waqa fi nafsi annaha nakhla. Kaže, o babo, tako mi Allaha, kaže, meni je naumpalo da je to palma. Pa kaže, lima lam takallam, au takule še'an, zašto nisi nešto rekao, zašto nisi progovorio, Omer mu kaže. Kaže, vidio sam da vi ne govorite, pa nisam ni ja želio da govorim. لأن تكون قلتها أحب إلي من كذا وكذا. Kažemo, da si rekao da je to palma, da si progovorio, kaže, bilo bi mi draže od toga i toga. Kaže Omar svom sinu. Da si Bog nam rekao. Zašto je šutio? Ako si znao koje je drvo. Ovaj hadith, plemeniti hadith, u sebi nosi mnoge mudrosti, koristi, faide, propise. Na prvom mjestu, Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam ovdje postavlja pitanje ashabima. Obavijestite me o drvetu. Recite mi koje je to drvo koje liči na muslimana, čiji listovi ne opadaju i koje daje svoje plodove stalno. Dakle, o tome smo i ranije govorili, propisano je da onaj koji je učitelj postavlja pitanje učenicima da bi privukao njihovu pažnju. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem mogao je da ih obavijesti odmah na prvu. Palma je drvo koje liči na muslimana ili musliman liči na palmu. I da završi govor o tome. Međutim, on im je postavio pitanje. Recite mi koje je to drvo koje liči na muslimana. Da bi razmišljali i da bi im privukao pažnju. Da bi im privukao pažnju nakon što ih obavijesti da bi zapamtili. Kada ih obavijesti koje je to drvo, onda da to što im je rekao da ostane urezano u njihovom pamćenju. Također ovaj hadis je dokaz da je propisano navoditi primjere. Ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem poredi muslimana sa palmom, sa drvetom. Ovdje poredi muslimana sa palmom i drvetom. I Allahova knjiga, Kur'an, prepuna je primjera. Allah navodi primjere kroz Kur'an. Navodi primjer lijepe riječi, navodi primjer ružne riječi, navodi primjer onog koji ne radi po znanju, navodi primjer onog kome je dato znanje kome je dato znanje pa on nije krenuo za tim znanjem i nije mu pridao pažnje. On je onog kome je Allah dao svoje ajete, pa ih je on odbio i tako dalje. Allah subhanahu wa ta'ala navodi mnoge primjere kroz Kur'an. Zbog čega? Zato što primjeri približavaju značenje onom koji sluša. Primjer približava značenje onom koji sluša. Kada navedeš primjer nečega, lakše čovjek zapamti, lakše razumije ono o čemu govoriš. Tako je ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem želi da ukaže na svojstvo mu'mina. Na nekoliko svojstava mu'mina ili svojstava kojima treba da se okiti mu'min, vjernik, musliman. Pa kao primjer toga navodi palmu. A palma, kao što vam je svima poznato, je drvo koje je lijepo po svom izgledu. Palma je drvo koje je lijepo po svom izgledu. Tako je mu'min, treba da bude lijep po svom izgledu. Zatim, palma je drvo koje je izrazito korisno. Ljudi se koriste njegovim hladom, njegovom palminim hladom. Koriste se njegovim lišćem, njegovim drvetom, koristi se njegovim plodovima, drvo koje je stabilno, drvo koje rađa svake godine daje svoje plodove. Nije poput drugog drveća, možda rodi, možda ne rodi. Palma rađa svake godine. Sve dok rađa.
I učenjaci Ibn al-Qayyim navodi mnogo, mnogo, mnogo koristi ili sličnosti između mumina i palme. Tako isto mumin, lijepe po svom izgledu, ljudi se koriste od njega, koristi ljudima na razne načine. Ako ne može koristiti svojim znanjem, koristi svojim djelima, koristi svojim ugledom, koristi svojim imetkom, svojim zalaganjem, svojim zagovaranjem, koristi, brani druge, štiti druge od onoga što ih uznemirava, hrani druge. Dakle, to je svojstvo i osobina mumina. I ovdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naveo primjer palmu. Po mnoštvu hajra koji se nalazi u palmi, tako isto je mumin. Treba da bude onaj ko sa sobom nosi puno hajra. Onaj čija korist je sveobuhvatna, raznolika. Dakle, koristi onima koji su oko njega. Koristi onima koji su oko njega. Čak oni koji bolje poznaju palme, oni mogu prodjeti još veće mudrosti tog poređenja Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem muslimana sa palmom. Kažu, palma se mijenja ili na nju utiče čak mjesto na kojem je posađena. Ako palmu posadiš negdje, na primjer, na mezaru gdje nema puno ljudi, ili posadiš je negdje u divljini, u pustini, ona ne rađa. Ona se sva uvehne. To oni koji se bave palmama, koji se razumiju palme, oni to znaju. Palma je poput čovjeka. Ako je zasadiš na lijepo mjesto, ako je periješ, ako joj tepaš, tako da kažem, ti obilaziš oko nje i ona rađa plodove. Ako je ostaviš negdje, zapostaviš je ili ostaviš na neko ružno mjesto, ona je ne daje. Ona isto tako se ponaša. Dakle, uklapa se u sredinu u kojoj je zasađena. Isto je tako palma daje raznolike plodove. Palma nije samo hurma. Ima puno vrsta palmi. Ima puno vrsta palmi, nije samo hurma. Ali najpoznatija palma koja daje datule, hurme. Ali ima i druge palme koje daju drugo voće, kao što je poznato. Također, vrsta tog ploda koji rodi na palmi, vrsta hurme, datule, nije ista. Neka je ukusnija, neka je manji ukus, neka je veća, neka je manja. Teško da možeš naći da je isti plod. Teško da možeš naći da isti plod. U jednom gradu jedan plod, u drugom gradu drugi plod. Da jednom gradu ova može uspjeti, u drugom gradu ne može uspjeti. Znači, palma je zaista zanimljivo drvo i čudno drvo. I nije žabe poslanik sallallahu alejhi ve sellem uporedio palmu sa muslimanom. Zato što je palma drvo koje svestranih koristi za ljude. Znači, koristi na mnoge načine ljudima, tako isto i mumin treba da koristi na mnoge načine ljudima oko sebe. Također, ovaj hadis ukazuje na to, upućuje na to, da je od edeba, ako se čovjek nalazi u društvu gdje imaju oni koji su učeni i ugledni, da ne progovara, da ne govori pred njima. Kao što je ovdje Ibn Umar. Kaže, ra'aytu Abu Bakr wa Umar la yatakallamani, fa karihtu an atakallama aw aqula shay'an. Kaže, vidio sam da Abu Bakr i Umar ništa ne progovaraju, pa sam, kaže, prezirao da ja nešto progovorim ili kaže. Dakle, čovjek kada se nalazi na sjelu u društvu gdje imaju oni koji su učeni, koji su ugledni, bogobojazni, stari, koji imaju više zasluga u islamu, nije od edeba da čovjek progovara. Pogotovo ako bude se ako bude neko upitan o šerijatskom pitanju ili o nečemu što su preći oni da odgovore, čovjek treba da se suzdrži, treba da prepusti riječ onome koji je učeniji i koje
preći da dadne odgovor na to. Ili da o tome govori. Osim ako mu bude dat izun ili od njega bude zatraženo da govori. Također, ovdje riječ Omera svom sinu, da si Bog nam rekao, kamo sreće da si rekao, upućuju na to da ako bude pitanje postavljeno svima, prije toga ova korist koju smo spomenuli, ona je osnova. Znači, Ibn Omer je odgojen na tome. Da ne progovara u prisustvu oni koji su stariji, koji su učeni. Izuzetak te situacije je ovo što je Omer ispravio Ibn Omera, svog sina. Da si Bog nam rekao, kamo sreće da si rekao. Da si rekao, bilo mi draže nego to i to. Zbog čega? Zato što je ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio pitanje svima. Dakle, u tom slučaju nije od edeba da čovjek šuti. Ako zna, ako neko postavi pitanje svima, onaj ko zna treba da požuri i da dadne odgovor prije drugih. Međutim, osnova je da čovjek ne govori pred onima koji su učeni i koji su bogobojazni i imaju više zasluga, imaju veći stepen u islamu. Također, ovaj hadith je dokaz za to da nije čovjek, da nije zabranjeno da se čovjek raduje uspjehu svog sina. Da se raduje uspjehu svoje porodice. Jer ovdje kaže Omer radijallahu anhu da si to rekao, bilo bi mi draže od toga i toga. Zbog čega? Zato što bi se pokazalo pred ostalim ashabima da je njegov sin učen. Da je njegov sin pogodio prije drugih. I to je normalno da ocu bude drago da se njegov sin pokaže pred drugima kao učen. I u tome nema ništa sporno. Vidimo da su najbolji ljudi se radovali uspjehu svojih sinova, svoje djeci. A druga stvar, ili druga mogućnost, da je Omer radijallahu anhu to rekao zato što je se nadao da bi mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem uputio dovu. Da bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem uputio dovu za njega. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio im pitanje. I nije niko odgovorio. Da je Ibn Omer odgovorio, vjerovatno bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem dovio za njega. Zato što je pogodio i odgovorio prije drugih. I zato Omer radijallahu anhu poželio je to da je njegov sin odgovorio, da je rekao to što je nosio u sebi. Jer mu je naumpao odgovor koji je ispravan, koji je bio tačan. Dakle, odmah rekao to je palma. Međutim, kaže, kada sam vidio Ebu Bekri Omer šute, ja sam šutio, nisam želio ništa spomenuo. I onda je poslanik alihi salatu se nam rekao, to je palma. Poglavlje stid je dio imana. 30. hadis. Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, iman se sastoji od 70 i nekoliko ili 60 i nekoliko dijelova. Najbolje je izgovarati la ilaha illallah, a najmanji uklanjati sa puta nečega što smeta prolaznicima, a i stid je dio imana. Sljedeći hadis koji je spomenuo ima Muslim je poznati hadis Ebu Hurere radijallahu anhu o imanskim ograncima. Ebu Hurere radijallahu anhu prenosi od Allahu poslanika sallallahu alaihi sallam da je rekao, al imanu bid'un wa sab'una au bid'un wa sittuna šu'ba. Fa afdaluha qavlu la ilaha illallah wa adnaha imatatu l'adha ani t'tariqi wal haja'u šu'batun min al iman. Kaže, iman se sastoji 70 i nekoliko ili 60 i nekoliko dijelova, ogranaka. Najbolji od tih ogranaka je izgovarati la ilaha illallah, riječi la ilaha illallah. A najniži od tih stepena dijelova ogranaka je ukloniti sa puta nešto što ezijeti, uznemirava, smeta prolaznicima. Uklanjanje s puta nečega što smeta prolaznicima. Wal haya'u shu'batun min al-iman, kaže, a stid je jedan od imanskih ogranaka ili jedan dio imana. Ovaj hadith je dokaz da se iman sastoji od ogranaka. Da je iman poput stepena, poput ogranaka, poput dijelova. Da ima dijelove. Da nije jedan dio ima, nego ima dijelove. Neki su vredniji, neki su visočiji, neki su bolji,
od drugih. Neki su vredni, neki su manje vredni. Kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam: "El iman bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittuna shu'ba." Iman je zasnovan ili sastoji se od 70 i nekoliko ili 60 i nekoliko dijelova. Rivajet koji je muttefakun alej, po pitanju kojeg su složili se Buharija i Muslim, je rivajet 60 i nekoliko dijelova. Dok je rivajet 70 i nekoliko, rivajet s kojim se izdvojio ima Muslim. I ovaj rivajet 60 i nekoliko je vjerodostojniji sa strane seneda, lanca prenosilaca. Ali i ovaj rivajet 70 i nekoliko, zabilježi ima Muslim i on je vjerodostojan. Rivajet kod Buhari Muslima je 60 i nekoliko granaka. Hadis koji je muttefakun alej su riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem: "El imanu bid'un wa sittuna shu'ba wal haya'u shu'batun min al-iman." Kaže iman je 60 i nekoliko granaka, a stid je jedan od imanskih ogranaka. To je rivajet koji je kod Buhari Muslima. Dodatak, drugi rivajet kod imama Muslima je ovaj rivajet. Iman je 70 i nekoliko i 60 i nekoliko granaka, najbolji od imanskih ogranaka su riječi la ilaha illallah, a najniži, najmanji od ogranaka je uklanjanje neprijatnosti onoga što uznemirava prolaznike sa puta, a stid je jedan dio imana. Ovdje riječ ova bidr, nekoliko, to u arapskom jeziku se koristi za broj od 2 do 9. Od 2 do 9. Dakle, nekoliko, ali ne misli se 60 i nekoliko, 60 i 100, ili 60 i 50, ne. 60 i nekoliko, to je 60, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ili 9. Čim dođe do 70, ne može se reći bilo. Dakle, 60 i nekoliko, ne misli se 61. Nego 62, po nekim 63, do 69. Dakle, nije tačno definisano. To je jedan rivajet 60 i nekoliko, a u drugom rivajetu 70 i nekoliko granaka. Poput građevine koja ima spratove. Najveći sprat, la ilaha illallah. Najniži sprat, uklanjanje neprijatnosti s puta. A stid je jedan od tih spratova. To je primjer imana. To je primjer imana. Kaže, afdaluha qavlu la ilaha illallah. Najbolji od imanskih ogranaka i dijelova je izgovaranje la ilaha illallah, a to je tauhid, ispovjedanje uzvišenom Allahu jednoće. I govorili smo o značenju la ilaha illallah. Da riječi la ilaha illallah nisu riječi na jeziku koje ne prate djela u praksi. Da la ilaha illallah u sebi nose potvrđivanje i negaciju, negaciju i potvrđivanje. Negaciju svih lažnih božanstava mimo uzvišenog Allaha i potvrđivanje ibadeta, božanstvenosti, gospodarstva samo uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. I rekli smo da postoje uslovi, šartovi da bi izgovaranje la ilaha illallah bilo ispravno. Dakle, najveći, najbolji imanski ogranak je tauhid. Spoznaja la ilaha illallah. Ispovjedanje jednoće uzvišenom Allahu. To je najbolji imanski ogranak. To je najveći stepen imana. Da čovjek spozna la ilaha illallah. I da Allah obožava shodno tom spoznanju. Da Allah ne čini širk. To je najveći stepen, najbolji stepen imana. Da Allah ne čini širk. Da Allah obožavaš iskreno mu ispovjedajući vjeru. Da samo njega obožavaš. Da mu ne pripisuješ i ne pridružuješ ikoga u ibadetu. Da mu ne činiš ni mali ni veliki širk. I o tome smo prethodno govorili. Zatim kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "A najniži od imanskih stepena, od imanskih dijelova, ogranaka, je uklanjanje s puta nečega što smeta prolaznici. Imatatul eda anil tariq. Da ukloniš ezijet, neprijatno sa puta." Dakle, to je također jedan od imanskih ogranaka. A ovi imanski ogranci razlikuju se po svojoj bitnosti. Neki od imanskih ogranaka su osnova imana. Poput građevine koja ima svoje stubove. Ako ukloniš neke stubove koji su potporni stubove, srušće se čitava građevina. A neki imanski ogranci su kao neke stvari sporedne koje ne utiču na stabilnost građevine, ali je uljepšavaju.
Tako isto i iman. Poput građevine. Najbitniji stup i najuzvišeniji stepen te građevine je tauhid, ispovjedanje jednoći uzvišenom Allahu. Riječi la ilaha illallah. Koje prati ubjeđenje u srcu i potvrđivanje djelima u praksi. A najniži stepen, da tako kažem, najmanje bitno od imana, iako je od imana, iako je i to bitno, ali najmanje vrijednosti je, kaže, da ukloniš neprijatnost sa puta. Što znači da je uklanjanje neprijatnosti sa puta dio imana. Dio imana. I zato kako je zabilježio imam Buhari u Sahihu, kaže, dok je čovjek u prijašnjim narodima išao putem, naišao je na grane na putu. I kaže, uklonio ih da ne bi smetalo drugima, da ne bi smetalo provoznicima. Pa mu je kaže, Allah oprostio radi toga grije. To u prijašnjim narodima. Ali radi toga mu uzvišen je Allah oprostio grije. I već smo ranije spominjali, kakva je onda, kakav je stepen i kakva je vrijednost ako čovjek uklanja neprijatnosti sa puta koji vode ka uzvišenom Allahu. Ako se bori protiv novotarija, ako se bori protiv pogrešnih ubjeđenja, protiv onoga što ometa ljude na njihovom putu ka uzvišenom Allahu. Kakva je onda vrijednost takvog čovjeka? Ako je Allah oprostio grijehe, i nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem džabe spominjao taj primjer, da, to jest bilo u prijašnjim narodima, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije to džabe spomenuo. Nije spomenuo to da bi mi znali šta je bilo u prijašnjim narodima, nego da bi mi uzeli ibreta i pouke u tom. Da čovjek ako ukloni, ako je mu'min i vjernik, i ukloni neprijatnost sa puta, neko djelo koje je možda neznatno u tvojim očima, može ti uzvišeni Allah rad toga prostiti grijehe. Šta reći za onog koji uklanja neprijatnosti i ono što smeta na putu koji vodi ka uzvišenom Allahu. Otklanja ono što ljude pometa u vjeri, što ljude odvraća sa pravog puta i bori se protiv toga. Takav je preći i na većem stepenu i preći da mu uzvišeni Allah oprosti radi toga grijehe i da ga nagradi. I vidimo ovdje, kaže poslanik sa wa adnaha imatatul adha ani tariq. A najmanji stepen je ukloniti neprijatnost sa puta. A između toga su imanski ogranci. Namaz, post, zekat, hadž, dobročinstvo roditeljima, dobročinstvo komšiji, sadaka, zikrovi, učenje Kur'ana, umra i drugi ibadeti. Imanski ogranci. Vjerovanje u meleke, vjerovanje u poslanike, vjerovanje u knjige, vjerovanje u kada i kader i tako dalje. Dakle, između toga su ti ogranci. Njih 70 ili 60. I ogranci koji se granaju iz tih ogranaka. Jer iz jednog ogranka možda se granaju drugi ogranci, drugi ibadeti. Zatim kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem wal haya shu'batu min al-iman. A stid je jedan od imanskih ogranaka. I radi toga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo ovaj hadis. Iman je zasnovan, iman se sastoji od 70 i nekoliko ili 60 i nekoliko ogranaka. Najbolji, najveći stepen imana je la ilaha illallah. Najniži stepen je ukloniti neprijatnost puta, a stid je dio imana. To jest nemojte podcjenjivati stid, zato što je ti stid dio imana. A šta je to stid? Koja je definicija stida? Stid je osjećaj, ponašanje, ahlak, osobina koja čovjeka navodi da ostavi ono što je loše i da ispuni svoje pravo prema onom prema kome je dužan da ispuni svoje pravo. Stid nije slabost. Iako ljudi često dovode u kontekst stid sa slabošću. A stid nije slabost. Čovjek, ako se postidi da upozori na nešto što je loše, to nije stid. Iako to neki nazivaju stidom, to je slabost. To je povlačenje. Stid je da čovjek se stidi na prvom mjestu uzvišenog Allaha da počini grijeh. Stid od uzvišenog Allaha. Stid da se stidiš od ljudi da počiniš grijeh. Spriječi te taj stid da upadneš u grijeh. Nekom si dužan i metak. Spriječi te tvoj stid da ga zakineš. Da ga zakineš. Neprijatno mi. Stid me da mu ne vratim njegov hak. Stid me otići na namaz u džemat. Stid me učiniti taj grijeh da ljudi pričaju o meni kako sam nemoralan.
Jer ta stid je pohvalna osobina koja čovjeka čuva od mnogih grijeha i postiče ga na mnogi hajr. Kao što ćemo vidjeti u sljedećim hadisima. Dakle, stid je pohvalna osobina i stid nije slabost. Dakle, postoji osobina koju ljudi često miješaju sa stidom, a to je slabost i povlačenje. Da čovjek se postidi, neko pred tobom učini neku nepravdu. I ti znaš da je nepravda. I čovjek te pita, je li to nepravda, ti se postidiš ovog svog zato što ti je prijatelj. Ne stid me pred njim reći da nije u pravu. To nije stid. To je slabost. Ti si slab, trebao si da mu kažeš to. I zato neki učenjaci dijele stid na pohvalni i pokuđeni stid. Pohvalni stid je ovo što smo spomenuli. Pokuđeni stid je da čovjek se stidi da naređuje dobro i odvraća od zla. Da se stidi da pita o šerijatskom pitanju o kojem nema znanja. To nije stid, to je pokuđeni stid. Kako kaže Aisha radijallahu anha, rahimallahu nisa' al-ansar. Allah se smilovao ženama ansarika. Lam yakun yamna'hunna al-haya'u min an yatafaqqahna fi ad-din. Nije ih stid sprečavao da se poduče propisima vjere. Dolazile i postavljale pitanja Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem o onome što nisu poznavali šerijski propis. Kaže Allah se smilovao ženama ansari. Nije ih stid spriječio da se poduče propisima vjere. Dakle, to nije stid koji je pohvala. Da čovjek ostavi pitanje učenom, da ostavi izučavanje vjere, da se postidi onog komu može pomoći, koga može podučiti, da mu postavi pitanje i da sazna ono što ne zna od vjere. To nije stid koji je pohvalan. To je stid koji je pokuđen. I zato Mujahid, kako imam Buhari zabilježio u svom sahihu, kaže, dvojica neće nikada postići šerijatsko znanje. Onaj koji se stidi, onaj koji se oholi. Ovdje se misli na pokuđeni stid. Na pokuđeni stid. Dakle, stidi se da postavi pitanje, stidi se da odne na halku, stidi se da... To je stid, to više nije stid. To je možda u jezičkom značenju stid, ali nije to stid na kojeg se odnose ovi hadisi. I zato neki učenjaci to uopšte ne nazivaju stidom. Kažu, to nije stid u osnovi. To je slabost i povlačenje. Čovjeka, povjeriš mu neki emanet, on radi svoje slabosti, koju neki nazivaju stid, ne ispuni emanet. To nije stid. Mu'min je stidljiv u značenju da se stidi činiti djela koja mu ne dolikuju da radi pred ljudima koji su ugledni ili da radi pred drugim ljudima neke stvari koje ne dolikuju njemu da radi. Stidi se toga. Stidi se na prvom mjestu uzvišenog Allaha koji ga vidi i čuje i prati, zapisuje sva njegova dobra i loša djela. Stidi se od uzvišenog Allaha. Na drugom mjestu stidi se Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem da učini nešto i da dođe na sudnji dan da poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad se sretne sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem da ga pita zašto si to i to uradio. Zašto nisi slijedio moj sunnet? Ili kada budu predočena djela njegovog ummeta poslaniku sallallahu alejhi ve sellem pa kada bude se o Allahu moj ummet kaže innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, ti ne znaš šta su oni radili nakon tebe. On će se zagovara za svoj ummet, borit će se za svoj ummet, pa će mu biti rečeno, ne znaš ti šta su učinili nakon tebe. Čovjek se stidi da bude od onih radi kojih će biti ovo rečeno Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Da bude od toj skupini, pa će poslanik sallallahu alejhi ve sellem reći, suhkan li men bedda. Kaže, daleko bio onaj koji je promijenio nakon mene. Stidi se čovjek da bude u toj skupini. U skupini oni koji su promijenili Allahovu vjeru, koji nisu slijedili sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Stidi se čovjek mu'mina. Stidi se meleka. Da pred njima čini ono što ne dolikuje. Grijehe. I manje od grijeha. Djela koja ne dolikuje čovjeku da radi. Iako možda nije grijeh. Čovjek treba da se stidi. I to je značenje stida koji je pohvala. Da čovjeka navede da čini djela koja su plemenita. Da se ponaša odmjereno. Da ne čini djela koja ne dolikuju da se čini.
31. hadis. Ebu Katada radijallahu anhu kaže: Bili smo u grupi u kojoj je bio i Bušejr ibn Ka'b kod Imrana ibn Husajna. Imran ibn Husajn nam je toga dana prenio hadis u kojem je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Stid je svako dobro, ili je rekao: U stidu je svako dobro. Bušejr ibn Ka'b je tada rekao: Mi u nekim knjigama ili mudrosti nalazimo da je od iz njega stida smirenost i blagost koju Allah uzvišeni daje, a od njega je i slabost, na što se Imran naljutio tako da su mu se oči zacrvenile, rekavši: Ja ti prenosim hadis Allahovog poslanika, a ti mi u tome oponiraš. Ebu Katade veli: Imran je opetovao hadis, a i Bušejr je ponovio svoj govor, pa se Imran rasrdio. Mi smo mu stalno ponavljali: On je naš Ebu Nuđejde, nije loš. Sljedeći hadis koji je spomenuo ima Muslim je i ovaj hadis koji prenosi Ebu Katada radijallahu anhu. On prenosi da su jednom prilikom bili kod Imrana ibn Husajna radijallahu anhu, poznati ashab Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, u skupini, grupi ljudi. Wa fina Bušejr ibn Ka'b, kaže, i među nama je bio i Bušejr ibn Ka'b. A Bušejr ibn Ka'b bio jedan poznati tabi'in, učenjak, pobožnjak, koji je imao znanje o prijašnjim knjigama, o Tevratu i drugim knjigama. Kaže: Fahaddathana Imran yawma idh. Kaže: Tog dana nam je Imran prenio jedan hadith. Prenio je da je Allah poslanik sallallahu alaihi sallam rekao: Al haya'u khayrun kulluh. Au kala: Al haya'u kulluhu khayr. Kaže: Stid je svako dobro. Ili čitav stid je dobro. Dakle, shodno rivajetu kako je preneseno. To je sumnja od strane ravije, prenosioca. Ili je rekao poslanik sallallahu alaihi wasallam: Al haya'u khayrun kullu. Stid je svako dobro. Svo dobro je stid. Ili je rekao: Al haya'u kulluhu khayr. Čitav stid je dobar. Postoji razlika. Stid je svako dobro. To je sve što dobro ima, od toga je stid. To ulazi u značenje stida. Sebeb toga je stid, uzrok toga je stid. Ili al haya'u kulluhu khayr. Stid, sav stid je dobro. Svaka vrsta stida je dobra. To je prenio Imran ibn Husayn radijallahu anhu da je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa kada je to čuo Bušejr ibn Ka'b, rekao je: Inna la najidu fi ba'd al-kutub. Mi nalazimo u nekim knjigama, Allah najbolje zna da se odnosi na Tevrat. Au al-hikma anna minhu sakinatan wa waqaran lillah. Kaže da Allah u stidu, radi stida, daje smirenost i blagost. Kaže, i to nije sporno, da Allah radi stida daje blagost i smirenost. Kaže, wa minhu da'f, ali ima i slabost. Dakle, može se desiti i slabost radi stida, kao što smo spominjali prethodno. Dakle, kao će da kaže Bušejr ibn Ka'b, oponira ovdje Imran ibn Husajnu na ovom hadithu, kaže, jest, ali nije stid čitav dobro. Ima ono što je dobro, ali ima ono što je i nije dobro, a to je slabost. Proturječi hadith poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže: Fa ghadiba Imran hatta ihmarrat aina. Kaže: Pa se Imran ibn Husayn rasrdio. Toliko da su mu pocrvenile oči od ljuti. Kada je čuo da neko oponira hadith Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa je rekao: Ala urani uhadithuka an rasulillahi sallallahu alejhi ve sellem wa tu'aridu fihi. Ja ti, kaže, prenosim hadith poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a ti mi u tome oponiraš. Ti mi se suprotstavljaš tim riječima, ti tom nekom mudroću koju ti spominješ. Ja ti spominjem hadith poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ti meni spominješ neki govor. Vidimo kako su ashabi Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako su se srdili na one koji oponiraju hadithu i sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Samo jedan hadith odbio. I nije ga odbio, nego kaže: Našli smo mi, možda je želio da postavi pitanje, našli smo u nekim knjigama prije toga, u nekim prijašnjim knjigama, da je stid ima i dobar i loš. Pa mu Imran ibn Husayn žestoko se suprostavio, naljutio se. Pocrvenile mu oči od ljutnje. Čovjeku ne mogu pocrveniti oči ako se malo naljuti. Ne, nego žestoko se naljutio. Kod nas kažu zapljenio.
Toliko se naljutio. Pa ja ti govorim hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ti meni govoriš neki govor tamo. Odbijaš mi sunnet, proturječiš, oponiraš sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Iako je Bušir ibn Ka'b bio poznat po bogobojaznosti, poznat po znanju, kao što ćemo vidjeti na kraju hadisa, kaže on je našao Ebu Nuđej. Dakle, pomislili su da je Imran ibn Husayn nije znao ko je on. Da je mislio da nije od Haridžija, da nije od Čija, da nije od nekih sekti, pa se tako naljutio na njega. Ne, ne, ne. Smiri se, smiruju ga, smiri se, on je naš, nije mislio ništa loše. Vidimo kakva je bila reakcija ovog ashaba Imrana ibn Husayna radijallahu anhu. Kaže, Imran je spomenuo hadis, nakon toga Abu Šer spomenuo svoj govor. Pa Imran opet spomenuo njemu hadis, to je Ebu Katade spomenuo, znači kako se odvio taj razgovor. On spomenuo hadis, ovaj svoj govor. On hadis, onda se Imran ibn Husayn naljutio. Pa ja tebi spomenuo hadis, ti meni govor neki spomeniš. Kaže, mi smo mu stalno فغضب عمران فما زلنا نقول انه منا ابا نجيد انه لا باس به. Kaže, mi smo mu ponavljali, pokušavali da ga umirimo, da ga smirimo, on je od nas, Ebu Nuđejde, nije loš čovjek, jer se bio žestoko naljutio na njega, bojalo se da pređe granicu. Dakle, ovaj hadith na prvom mjestu ima Muslim je spomenuo kao dokaz za vrijednost stida, da je stid pohvalna osobina, da je stid od osobina koje krase iskrene mu'mine. Mu'mini su stidni. Stide se uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala da griješe prema njemu. Stide se melika da pred njima rade ono što ne dolikuje, da rade ono što tjera i uznemirava meleke. Stide se vjernika da pred njima čine ono što ne dolukuje mu'minima da čine. Dakle, stid, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, u stidu je svako dobro. Stid je svaki hajr. Dakle, stid ne dolazi osim hajr. El haja'u la ya'ti illa bi hajr, kako je došlo u drugom rivajetu. Stid ne dolazi osim sa hajrom. To jest, u stid dolazi svaki hajr. Ali ovo, kao što smo spomenuli, odnosi se na stid koji je pohvala. Ne misli se na stid koji je pokuđen, jer to se ne naziva stidom, nego se naziva slabošću. To je slabost, a ne stid. Dakle, ovdje Imran ibn Husayn, kada je spomenuo ovaj hadith poslanika, to se odnosi na pohvalni stid. A ovo što je spomenuo Bušir ibn Ka'b, to se odnosi na značenje stida u jezičkom. Znači, ako kažemo stid, se može podijeliti na pohvalni i na pokuđeni stid. E, ovaj pohvalni je ono što donosi sekine, smiraj i blagost. A pokuđeni stid je slabost. Ali Imran ibn Husayn ovdje se rasrdio zato što je on, nakon što je spomenuo hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, spomenuo neki drugi govor. Oponirao njegovom prenošenju, iznošenju haditha, citiranju haditha, oponirao sa govorom koji nije govor Allaha, niti je govor njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, nego neka mudrost koju on pronašao u nekim knjigama. Ovaj hadis također je dokaz da je propisano čovjeku da se srdi kada neko kontrira i oponira sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kao što su to radili ashabi. Primjera toga je mnogo, nemamo sada vremena da spominjemo, ali primjera u historiji Islama, u vremenu ashaba i u vremenu tabina, tabiina, je zaista mnogo. Kako bi se srdili na one koji kontriraju i oponiraju sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji ostavljaju sunnet radi nečijeg mišljenja, radi strasti, radi novotarija i tako dalje. Također, ova nas predaja podučava, uči nas i da čovjek treba, ako zna da je neko dobar, treba ga pohvaliti. Ako se boji da će neko steći loše mišljenje o drugom radi nekog njegovog postupka koji se smatra ispadom, nije njegova stalna osobina, nije njegovo svojstvo po kojem je poznat, treba pohvaliti, treba ga braniti da ljudi ne steknu o njemu loše mišljenje. Dakle, čovjek je poznat po dobru. Poznat je po bogobojaznosti, po pridržavanju za sunnet. I onda učini neko djelo koje se smatra ispadom, preletio. I onda ljudi žele radi tog ispada da ga ocrni. Jel se to dešava ili ne dešava? Često se dešava. Čovjek treba da bude pravedan. Kao što su ovdje učinili ovi ostali ashabi, poput Ebu Katade i drugi.
kada je Imran ibn Husajn naljutio se na Bušira ibn Kaaba, oni su branili Bušira ibn Kaaba, ne zato što je bio u pravu, nego zato da Imran ibn Husajn ne bi stekao njemu loše mišljenje. U redu, o Ebu Nuđejde, što je bila kunija Imran ibn Husajna, kaže, on je naš, on je loš čovjek, nije mislio ništa loše, razumio je da je pogriješio, dakle, nema potrebe da ga više grdiš i osuđuješ. Poglavlje, lijep odnos prema komši i gostu, dio je imana. 32. hadis. Ebu Šurejh el-Huzari radijallahu anhu prenosi da Allaha da vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ko vjeruje Allaha i sudnji dan, neka čini dobro svome komši. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka počasti svoga gosta. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka govori dobro ili neka šuti. Poglavlje, neće ući u dženet onaj od čije zlobe nije siguran njegov komša. 33. hadis. Ebu Hurere radijallahu anhu prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: neće ući u dženet onaj od čije zlobe nije siguran njegov komša. Zatim ima Muslim spomenuo hadise koji govore o pravima komšije i pravima gosta, jer je to jedan od imanskih ogranaka. Dobročinstvo prema komšiji i lijep odnos prema komšiji i neuznemiravanje komšije smatra se dijelom imana. Ovo je knjiga o imanu. Dakle, to je od svojstava iskrenih i potpunih vjernika da čine dobročinstvo njima najbližim ljudima i najprećim da im čine dobročinstvo. Čovjek može biti dobar vjernik u svom društvu, u društvu s kojim se kreće, u kojim se kreće i među onima s kojima radi. Međutim, da li je dobar prema onima koji ga vide u raznim situacijama i onda kada je raspoložen i onda kada je nije raspoložen? Čovjek može da izbjegne sjelo sa svojim prijateljima kada nije raspoložen, ali ne može izbjeći svog komšiju kada nije raspoložen. I tu se pokazuje njegov pravi ahlak. Čovjek može da sjedi sa svojim prijateljima, sa svojim probranim društvom, onda kada je raspoložen, kada pokazuje najbolji ahlak. Ali sa komšijama, sa svojim suprugom u kući, sa svojim gostom, ne može to izbjeći. Dakle, tada pokazuje svoje pravo lice. I zato u ovom hadithu, prvom koji je spomenuo, ima Muslim od Ebu Šurejh al-Huzajija koji kaže da je poslanik sallallahu alejhi prenosi da je poslanik sallallahu alejhi sam rekao: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jari. Onaj ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka čini dobročinstvo svome komši, neka čini dobro svome komši, zato što je komšija najpreči da mu činiš dobročinstvo. On ti je najbliži, on živi pored tebe. On tebe vidi i prati svaki dan i ti pratiš njega. I on zna najbolje tvoje slabosti i tvoje vrline i tvoje mahane i tvoje lijepe osobine. Kao što ti znaš isto to i o njemu. Komšija je najpreči da vidi od tebe dobro. Preči od tvojih prijatelja, od tvojih radnih kolega i tako dalje. A rekli smo, najveći, najbolji vid dobročinstva prema komši, iako to nije jedini način dobročinstva, jeste da poštediš komšu svoga zla. Da ga ne uznemiravaš. Da ispuniš pravo prema njemu. Da mu dadneš njegov hak. U putu, hak. Ako je bolestan, da ga obiđeš. Ako mu treba pomoć, da ga pomogneš. I tako dalje. Zatim kažemo: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfa. Onaj ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, to jest onaj ko želi da njegova vjera u Allaha i sudnji dan bude potpuna, jer je ovo od potpunosti imana. Od potpunosti imana. Ovo je knjiga o imanu. Ovdje kaže poslanik: ko vjeruje u Allaha, ko vjeruje, knjiga o vjerovanju, ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, to jest ovo je jedan od ogranaka vjerovanja. Ovo je ono što ulazi u vjerovanje. Nije vjerovanje samo ono što je u srcu. I ovo je dokaz protiv murđija, zabludjele sekte koji govori da je vjerovanje ono što čovjek govori svojim jezikom i vjeruje u srcu. I da djela ne ulazi u vjerovanje. Ovo je jasan dokaz da vjerovanje, da djela ulaze u vjerovanje. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka čini to i to. To jest,
da dobra djela ulaze u iman. Man kana yu'minu, onaj ko vjeruje. To jest, ta djela na koja postiče poslanik sallallahu alejhi ve sellem ulaze u vjerovanje. To je potpunosti vjerovanja. To je znakova pravog vjernika. Da čini dobro svojim komšijama. Da čini dobro svome gostu. Fel yukrim dajfe. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, čije vjerovanje u Allaha je ispravno i potpuno, i ko vjeruje da će doći pred Allaha na sudnjem danu i da će se susreti sa uzvišenim Allahom, da će sresti uzvišenog Allaha i da će pred njim polagati račun, onda neka čini dobročinstvo svome komši. Neka čini dobročinstvo svome gostu koji ima pravo kod tebe. Koji ima pravo, koji zaslužuje da ga fel yukrim, ovdje kaže poslanik, fel yukrim, neka mu čini ikram. Neka ga počasti. Ne samo da mu dadneš ono što, ne, ikram. Koristi glagol fel yukrim, neka mu dadne njegov. Zato se kaže za čovjeka koji je plemenit, kerim, darežljiv. Plin. Tako isto je gost, komšija. Ne samo da mu činiš nazor nešto. Ne, da budeš, da mu posvetiš pažnju, da budeš darežljiv, da budeš plemenit prema svom komšiji, prema svom gostu. وَمَنْ كَانَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَلْيَقُلْ خَيْرًا أَوْ لِيَسْكُتْ. A onaj ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka govori dobro ili neka šuti. Što je također od svojstava iskrenih i potpunih vjernika. Da ne govori osim ono što je hajr. Ako nema šta dobro reći, onda šuti. Naređuje na dobro, naređuje dobro, odvraća od zla, spominje Allaha, uči Kur'an, prenosi hadite, podučava, odvraća, brani nečiju čast, raspravlja sa onima koji griješe, poziva ih na dobro, ubjeđuje ih na ono što je istina, to je sve hajr. Gibet, ogovaranje, nemimet, prenošenje tuđe riječi, potvore, prazna priča, sve je to ono što čovjek treba, ako je iskreni i potpuni vjernik, ako iskreno vjeruje uzvišenog Allaha i susret sa Allahom na sudnjem danu, treba to da ostavi. I zato čak i govor koji je mubah, koji je dozvoljen, bolje da čovjek ostavi. Iako ga Allah zato neće pitati. Dakle, imaš tri opcije. Da govoriš ono što je dobro. Da govoriš ono što je dozvoljeno, nije ni loše ni dobro. I da govoriš ono što je loše. Ono što je loše, zabranjeno je da govoriš. Ono što je dobro, pohvalno ili naređeno da govoriš. Ono što je dozvoljeno, to je dozvoljeno da govoriš. Ali je bolje da šutiš. Zato što je šutnja spas. Onaj ko šuti, on će se spasti. Zbog čega? Zato što dozvoljen govor vodi ka onome što je zabranjeno. Malo koje se upustio dozvoljen govor, a da nije završen na kraju, onome što je loše. I to znamo iz lične prakse. Praksa je najbolji dokaz za to. Počne se sa nekim dozvoljenim govorom, a završi se na jasnim haramima. A čovjek nije ni svjestan. Ne pridaje pažnje tom. Kao da nije ništa uradio. Ogovori, potvori, prenese ono što je informacije. Dovoljno je čovjeku grijeha, šta kaže poslanik sa, dovoljno je čovjeku grijeha da prenosi samo ono što je čuo. To mu je dovoljno grijeha. To mu je dovoljno da ga propasti. Samo an yuhaddisa bi kulli ma sami. An yuhaddisa bi ma sami. Da čovjek prenosi ono što je čuo. To mu je dovoljno grijeha. Da ne trebamo drugi grijesi. Dakle, od svojstava pravih iskrenih vjernika je dobročinstvo prema komši, o tome smo govorili u prethodnom dersu, dobročinstvo prema gostu, iako tu imaju detaljnija pojašnjenja i tumačenja kod islamskih učenjaka, koji vid dobročinstva prema gostu je obavezan, koji vid je pohvalan, koliko je čovjek dužan da čini dobročinstva gostu, kada čovjek dođe u goste nekom, koliko ima prava, jedan dan, tri dana, više od toga, manje od toga, da li je primanje gosta tri dana kod kuće, da li je to vađib ili je pohvalno. Učenjaci imaju o tome, govore nadugo i naširoko, nije nam sada to tema. Nas ovdje dotiče se da je od vjerovanja, od imana, činiti dobro komši, gostu i da čovjek čuva svoj jezik. Da ne govori osim ono što je dobro. I sljedeći hadith kojeg je spomenuo ima Muslim hadith od Ebu Hurere radijallahu anhu, kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "La yadkhulu al-jannata man la ya'manu jaruhu bawa'iqa."
neće ući u džennet onaj od čije zlobe, od čijeg zla nije siguran njegov komšija. I ovaj hadith smo spominjali prijatno. U drugom rivajtu je došlo Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Hadith od Ebu Šurejha, kod imama Buhari u Sahihu. Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Tako mi Allaha nije vjernik, tako mi Allaha nije vjernik, tako mi Allaha nije vjernik. Ko o Allahu poslaniče? Alladhi la yu'minu jaruhu bawaiqa. Onaj čijeg zla nije siguran njegov komšija. Čijeg zla nije siguran njegov komšija. Ovdje u ovom hadithu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem la yadkhulul jannata. Neće ući u džennet onaj čijeg zla nije siguran njegov komšija. Što su velike prijetnje i opasne prijetnje za onog ko uznemirava svog komšiju. U jednom hadithu kaže poslanik on nije vjernik, on ne vjeruje, a u drugom hadithu kaže neće ući u džennet. Misli se da njegov iman nije potpun. Neće ući u džennet. Po nekim učenjacima neće ući u džennet među onima koji će ući u džennet prvi. To jest, prvo će ući u džehennem, pa će onda ući u džennet. Dok je stav mnogih učenjaka od selefa, iz prvih generacija, da se ovakvi hadithi ne trebaju tumačiti. Ostavi ove hadithe onako kako su spreneseni. Neće ući u džennet, Allah najbolje zna. Znamo da vjernici, muvahidi, oni koji postave teuhid, neće biti vječno u džehennem. To znamo. I to je osnova. Po pitanju svakog haditha. Ali ovaj hadith kažu, ima Ahmed Sufjane Theuri i drugi učenjaci iz prvih generacija, kaže veći je efekat da se ne tumače ovih hadith. Veći i jači je efekat da ne tumače ovih hadith. Preneseš onako kako si čuo od poslanika. Neće ući u dženet onaj čijeg zla nije siguran njegov komšija. Pa dobro, to se ne misli na ovo, misli se na ovo. Ne. To su riječi poslanika samo. Neće ući u dženet onaj čijeg zla nije siguran njegov komšija. I kaže to ostavlja jači efekt. Neće ući u dženet onaj koji je nepokoran svojim roditeljima. Onaj koji je nepokoran svojim roditeljima. Dakle, bolje je preče ne tumačiti ove hadite. Preče je ne tumačiti ove hadite, nego ostaviti onako kako su preneseni. Iako, pored toga imamo ubjeđenje da radi velikog grijeha čovjek neće biti vječno u džehennemu ako je bio od onih koji su ostvarili tevhid, od onih koji su umrli na ispravnom vjerovanju, na tevhidu, na islamu. Dakle, ove hadite spominemo, ove hadite i slične hadite. To su predaje koje učenjaci nazivaju tekstovi prijetni. Hadithi, ajeti u kojima se spominju prijetni. Imaju dva mišljenja kod učenjaka. Jedno mišljenje je da se ti tekstovi tumače. To jest, neće ući u džennet ako ga Allah kazni. Neće ući u džennet među primima koji će ući u džennet. I spominju tumačenja. I drugo mišljenje koje je ispravnije i bolje mišljenje jeste da se ti tekstovi, da se ti ajeti, hadithi ne tumače, nego ostaviš onako kako su preneseni. Uz ubjeđenje i uvjerenje da onaj ko umre na tevhidu neće biti vječno u džehennemu. Da ovi grijesi koji su spomenuti nisu grijesi koji izvode čovjeka iz vjere. Jer mnogi su skrenuli sa pravog puta i upali su u zabludu radi neispravnog razumijevanja ovakvih haditha. Neće ući u džennet onaj čijeg zla nije siguran njegov komšija, to jest, on je nevjernik. I onda ode čovjek u Haridžije, ode u druge zablude. Ne misli se da je ovo dijelo kufra. Misli se da je ovo dijelo kufra. Nego se misli da je, nego je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje ciljao da zaprijeti, bila mu je namjera da zaprijeti žestokom prijetnjom onima koji učine ovaj grijeh. Ovaj hadith i svi drugi hadithi u kojima se spominje prijetnja neće ući u džennet, nije vjernik i tako dalje. Misli se, dakle, da se zaprijeti tim ljudima da ostave te grijehe, a znamo ono što je kod nas ubjeđenje, naše vjerovanje, akida naša, jeste da će vjernici ući u džennet. Da vjernici, oni koji umru na tevhidu, neće biti vječno u džehennem. Molim Allaha, ove riječi budu dokaz za nas, a ne protiv nas. Allah najbolje zna. Allahu alemu, sallallahu wa sallam, wa baraka ala nabina Muhammedu, ala alihi wa sahbihi ajma'in.